56 učenika i učenica sa Jabuke danas nije stiglo do osnovne škole Mihajlo Baković u Seljašnici jer je izostao autobus koji ih prevozi do škole. Turski privrednici poreklom sa naših prostora zainteresovani za ulaganja u naš kraj. Zaposleni u Prijepolju u januaru primili u proseku po 27.500 dinara, što je za oko 8.000 manje nego u decembru. Na teritoriji Zlatiborskog okruga potvrđeno prisustvo virusa gripa. U utorak ujutru mestimično kiša, tokom dana pretežno sunčano, maksimalna temperatura do 11 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Vladimir Malešić. Autobus koji prevozi đake sa Jabuke do osnovne škole Mihajlo Baković u Seljašnici danas nije saobraćao, pa su đaci ostali kod svojih kuća. Od direktora preduzeća Janjušević, koje vrši autobuski prevoz putnika na teritoriji opštine Prijepolje, Vinka Janjuševića, dobili smo informaciju da je do obustave došlo zbog toga što opština nije izmirila dugovanja prema ovom preduzeću za đačku liniju Jabuka Seljašnica. On je potvrdio da autobus na ovoj liniji neće saobraćati ni u utorak, a dalji prevoz 56 učenika i učenica zavisiće od dogovora između ovog preduzeća i opštinskog veća. U opštinskom veću smo dobili informaciju da je prevoz đaka na liniji Jabuka Seljašnica deo redovnih linija za koje je potpisan ugovor sa autoprevoznikom Janjušević. Problem prevoza osnovaca sa Jabuke je jedina tačka razmatranja na vanrednoj sednici opštinskog veća koja je danas održana. Krajem prošlog mjeseca delegacije nekoliko gradova iz Srbije su boravili na ekonomskom samitu u Bursi u Turskoj. Prijepolje je predstavljao član opštinskog veća Esad Hodžić, koji kaže da je osnovni cilj boravka u Turskoj bio potraga za kvalitetnim investitorima koji bi sredstva uložili u našu opštinu. Samit je organizovalo društvo Rumelisijad iz Burse, koje okuplja privrednike poreklom sa Balkana. Okupio je predstavnike gradova i regija celog Balkana i Turske i brojne turske privrednike. Iz Srbije su učestvovali predstavnici Novog Sada, Novog Pazara, Prijepolja, Preševa, Bujanovca i Niša. Udruženje ima 300 privrednika koji zapošljavaju 60.000 radnika, a njihov bruto izvoz je preko milijardu dolara u 2014. godini. Znači, radi se o veoma, veoma ozbiljnim firmama. I moje očekivanje je tu zaista veliko, pogotovo kažem što se radi u tom nekom lokal patriotskom motivu ovih ljudi koji bi zaista željeli da ne samo zbog nekog suhog interesa ulože tu, nego su tu i drugi, kažem, motivi, a to je pomoć ovom kraju gde su oni rođeni, pomoć ljudima koji žive ovde i zbog teške ekonomske situacije u kojoj se ni nalazimo. Hodžić kaže da je naišao na dobrodošlicu ljudi sa naših prostora i tu ističe gospodina Zarifa Alpa, odnosno Zifa Kajevića. Kao dečak je otišao u Tursku Bursu sa roditeljima, tamo je završio ekonomski fakultet, sada ima firmu koja zapošljava 250 ljudi u oblasti autoindustrije, pre svega izrada autodelova za traktore i za automobile. Kažem, zainteresovanost tih ljudi je zaista velika. Dogovor je da mi sada ovdje napravimo jedan spisak firmi sa kratkim opisom posla kojim se oni bave i da taj spisak pošaljemo u Tursko udruženje Rumelisad. Hodžić nam je rekao da su domaćini izrazili želju ne samo da ulažu u našu privredu, već i da pomognu u vidu donacija za neke od projekata poput renoviranja škola, sportskih objekata, bolnica i drugih javnih institucija i ustanova. Prosječna zarada isplaćena u januaru u opštini Prijepolje iznosila je nepunih 27.500 dinara sa padom od 32,6% u odnosu na decembar. Na području Zlatiborskog okruga veće smanjenje zabeleženo je samo u Čajetini 41%, podaci su Republičkog zavoda za statistiku.
I u nominalnom iznosu Prijepolju pripada pretposlednje mesto među 10 opština okruga. Niži januarski prosek zarada isplaćen je samo u Čajetini. U Novoj Varoši prosečna plata isplaćena u januaru iznosila je 31.150 dinara i manja je od decembarske za 15%. Najmanji pad zarada je u Sjenici, 3,3%. Posle decembarskog skoka zbog pojačane isplate uoči novogodišnjih praznika, januarska zarada je i na nivou Srbije znatno manja od isplaćene poslednjeg meseca prošle godine. Iznosila je nepunih 39.300 dinara i manja je od decembarske za 21,4%. U Srbiji se ovih dana registruje širenje virusa gripa, a ista situacija se beleži i na teritoriji Zlatiborskog okruga. Iz Zavoda za javno zdravlje Užice saopštavaju da se u posljednje dve nedelje registruje povećan broj osoba sa simptomima gripa, kao i povećan broj pacijenata sa upalom pluća kao komplikacijom gripa. Zavod za javno zdravlje Užice je radi sprečavanja širenja respiratornih infekcija u bolničkim uslovima preporučio smanjenje obima poseta pacijentima na najmanji mogući nivo i obustavu poseta pacijentima na infektivnom i grudnom odeljenju opšte bolnice Užice. Za ženu u politici postoje stereotipne uloge. Na meti su njeno samopouzdanje kao žene, a tek na drugom mestu nalazi se njeno znanje. Istaknuto je na okruglom stolu održanom u Kraljevu na temu podrška ženske parlamentarne mreže za rodnu ravnopravnost na lokalnom nivou. Narodna poslanica i koordinatorka ženske parlamentarne mreže Marija Obradović je rekla da je važno da odbornice znaju procedure i načine donošenja odluka kako bi se najbolje promenile stvari na lokalu. Za one koje nisu aktivne u politici, bave se konkretno poljoprivredom, ostaje da kroz zakone koji omogućuju povlašćeni položaj za žene na selu koje su aktivne u poljoprivrednoj proizvodnji, da im na taj način omogućimo da se one ekonomski osnaže. Mi smo pokušavale kod donošenja ovog prethodnog budžeta sa nekoliko amandmana koje bi napravile povlašćeni položaj za žene na selu, nisu nam prošli ti amandmani, ali ono što je dobro da je ovo već drugi budžet gde govorimo o amandmanima koji će omogućiti ženama veće korišćenje novca iz budžeta. Ne tražimo mi samo pozitivnu diskriminaciju. Mi tražimo da se jednostavno finansiraju aktivnosti u kojima su žene najbrojnije. Ako znate da proizvodnja proizvoda od mleka, obrada, prerada mleka na selu je 90% su žene, onda probajte da finansirate tu aktivnost. I mi smo dobili obećanje ministarke poljoprivrede da će poslanice koje su podnosile amandmane za budžet učestvovati, biti konsultovane oko izrade pravilnika za podelu sredstava za podsticaj ruralnog razvoja. Iako na selu ima pamet, energije i sposobnosti, ona smatra da su žene na selu prepuštene same sebi u borbi sa tradicionalnim okvirom porodice. Ali vam moram reći da u radu kroz političku stranku sam vidjela da na selu itekako ima i energije i pameti i sposobnosti i da moramo zajedno da radimo sa koleginicama koje su aktivne u politici u ruralnim područjima. Najbolje strategije za sprovođenje rodne ravnopravnosti prave se za urbana područja, a sela su nepokrivena i zato to mora da se promeni, navela je Marija Obradović, zalažući se za ekonomsko osnaživanje žena u ruralnim sredinama. Zbog sumnje da su ukrali novac iz manastira Mileševa, uhapšena su dvojica mladića, od kojih je jedan maloletnik, saopšteno je iz policijske uprave u Prijepolju. Oni su osumnjičeni da su u subotu 28. februara iz manastira Mileševa otuđili novac od priloga koji se nalazio u dve drvene kase u prednjem delu manastira. Zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo teška krađa na štetu manastira Mileševa, pripadnici policijske uprave podneli su krivičnu prijavu protiv 19-godišnjeg i 16-godišnjeg muškarca iz Prijepolja. O događaju su obavešteni viši javni tužilac u Užicu, kao i osnovni javni tužilac u Prijepolju, koji su se izjasnili da se krivična prijava dostavi u redovnom postupku, stoji u saopštenju policijske uprave u Prijepolju. Fudbaleri kluba malog fudbala Župski Rubin poraženi su u nedelju u Bajinoj Bašti u prvoj utakmici baraža za popunu druge futsal lige Zapad.
Fudbaleri domaće Bajine Bašte su slavili sa 6:4. Revanš se igra u subotu u Prijepolju, a Župskom Rubinu je potrebna pobjeda sa 3 i više golova razlike. Košarkaši Mileševca su u subotu u Prijepolju u 18. kolu druge regionalne muške lige Zapad 1 savladali Čačak 94 rezultatom 82:62, čime su zadržali drugo mjesto na tabeli. Košarkašice Mileševca su u subotu poražene na gostovanju u Lajkovcu. Domaće košarkašice Železničara su trijumfovale rezultatom 89:84, čime su ostvarile prvu pobedu u drugoj ženskoj ligi Srbije grupi Centar. Odbojkašice Puteva Trendek su poražene u subotu u Čajetini u 11. kolu druge odbojkaške lige Zapad za seniorke. Odbojkašice Zlatibora su slavile sa 3:0 u setovima. Odbojkaši FA Plivnice su poraženi na gostovanju u Kruševcu, gdje je domaći Napredak 0:37 slavio sa 3:2 u setovima. Rukometašice Prijepolja su za vikend učestvovale na turniru u Trebinju zajedno sa rukometašicama domaćeg Leotara, Dubrovnika iz Hrvatske i Gorice iz Crne Gore. Gorica je osvojila turnir, a kapitenka Prijepoljki Ajlin Bjelak je bila najbolji strelac turnira. Kako nezvanično saznajemo, ona je i razlog dolaska selektora reprezentacije Srbije Saše Boškovića, koji će u utorak prisustvovati treningu Prijepoljki. U utorak ujutru mjestimično kiša, tokom dana pretežno sunčano i toplo, maksimalna dnevna temperatura do 11 stepeni. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u sredu se očekuje novo naoblačenje sa kišom na višim planinama sa snijegom. U četvrtak oblačno i hladnije, mjestimično sa kišom, koja će do kraja dana preći u susnežicu i snijeg i u nižim predelima. Do 4. marta u S-Commercu Polimark majonez Laki posni 500 ml 105, Zlatni pek posni keks 250 grama više vrsta 49, Fešta više ukusa 2 litra 59. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. 56 učenika i učenica sa Jabuke danas nije stiglo do osnovne škole Mihajlo Baković u Seljašnici jer je izostao autobus koji ih prevozi do škole. Turski privrednici poreklom sa naših prostora zainteresovani za ulaganja u naš kraj. Zaposleni u Prijepolju u januaru primili u proseku po 27.500 dinara, što je za oko 8.000 manje nego u decembru. Na teritoriji Zlatiborskog okruga potvrđeno prisustvo virusa gripa. U utorak ujutru mjestimično kiša, tokom dana pretežno sunčano, maksimalna temperatura do 11 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!